Prva zvezda Vrnjačke banje, kako je Filip Cepter nazvao svoj hotel kada je prvi put došao u zvanični obilazak objekta koji je kupio u martu 2017. godine za 1,4 miliona eura, od dana kada je kupljen svoja vrata za goste nije zatvarao, ali se umeđu vremenu mnogo radilo i mnogo toga promenilo. Do danas gotovo sve sobe su kompletno renovirane. Stari bazen je rekonstruisan, sada koristi mineralnu vodu, a dodati su mu i moderni savremeni sadržaji poput hamama, turskog kupatila, sauna i nezaobilazne teretane. Mnogo toga urađeno je i na najvećoj kongresnoj dvorani u okruženju. Osim što je promenjen interijer, sala je klimatizowana, pa je samim tim tokom jeseni i zime bila mesto održavanja mnogobrojnih seminara i savjetovanja. Ipak prvi utisak o hotelu gosti stiču na recepciji i prijemnom holu, pa je na njegovom uređenju rađeno nekoliko navrata. Nakon dve izmene, nameštaja i sadržaja, treće uređenje ovog prostora zadovoljilo je dizajnere i goste jer odiše elegancijom i na pravi način dočarava zamisao kompanije Cepter da hotel u Vrnjočkoj banji bude jedan od elitnijih objekata sa 4 plus zvezdice. I pored elegancije i svedenosti u ovom hotelu prate trendove i potrebe savremenog gosta, pa je od nedavno kristalna dvorana za potrebe dnevnog opuštanja i uživanja u jednom od najlepših pogleda na glavno vrnjačko šetalište preuređena u kristal bar sa bogatom dnevnom ponudom. Renoviranjem i ulaganjem sredstava kompanija Cepter brzo je hotelu vratila staru slavu. Ono na čemu sada svi zajedno treba da radimo je stvaranje brenda od Vrnjačke banje jer su ozbiljne kompanije poput Ceptera, Južne Bačke ili Tonantija u renoviranje hotela uložili više desetina miliona eura, pa je neophodno gostu pored osnovnih pružiti i dodatne sadržaje koji bi ga duže od tri dana zadržali u kraljici kontinentalnog turizma.